Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović prisustvovao je otvaranju fabrike pijaće vode u Čurugu, istakavši da je rešen problem vodosnadbevanja u tom mestu i da će građani imati ispravnu i zdravu vodu za piće po najvišim standardima. Čurug će dobiti kvalitetniju vodu sa nešto izdašnijim kapacitetima. Vrednost celog ovog posla je nešto više od 100 miliona dinara i za pohvalu je što je najznačajniji deo sredstava izdvojila lokalna uprava i mi smo pomogli sa značajnim finansijskim sredstvima i kao što znate, izgradnja ovakvih postrojenja ove godine, to će biti narednih godina jedan od prioriteta pokrajinske vlade u gradovima, opštinama i u naseljenim mestima, u selima širom Vojvodine. Predsjednik opštine Žabalj Uroš Radanović izjavio da je ova investicija od izuzetne važnosti jer obezbeđuje kvalitetnu pijaću vodu. Ovom prilikom želeo bih da se zahvalim pokrajinskoj vladi koja je izdvojila sredstva i zajedno sa sredstvima budžeta opštine Žabalj. Stanovnici naselja Čurug su dobili ispravnu vodu. Investicija koja će doprineti boljem životu svih naših sugrađana, a rešili smo problem prema rečima izvođača za 30 do 50 godina. Unazad, otkad je urađena vodovod u Čurugu, to je bilo između 68. i 72. godine, kapitalnih ulaganja nije bilo. Ovo danas je jedno od najvećih ulaganja i kažem, time smo negde u nekoj malo i daljoj budućnosti rešili problem vodosnabdevanja kvalitetnom pijaćom vodom. Prema Mirovićevim rečima, u toku je priprema za izgradnju fabrika vode u Temerinu i Beočinu, dok su u Odžacima počeli radovi. Zajedno sa gradskom upravom Novog Sada priprema se izgradnja fabrike vode kapaciteta 600 litara u sekundi, koja će snabdevati Novi Sad u budućnosti. I prošle godine smo izdvojili novac za pripremu projektne dokumentacije i ranije godina smo realizovali ovakve poslove. Kovačica je dobila novu fabriku vode uz pomoć vlade Srbije, Vršac i Kikinda. Tako da ćemo narednih godina sa sve više i sa finansijskih potencijala realizovati ovakve poslove na teritoriji Vojvodine, jer svi znamo da u Vojvodini postoje ozbiljni problemi kada je reč o vodosnabdevanju i ovo je jedan od primjera kako treba raditi stručno, profesionalno, odgovorno, u zadatim rokovima, sa kvalitetom vode, a to je najvažnije, i sa količinom koja će ovde u Čurugu biti dovoljna da podmiri potrebe stanovništva u narednom periodu. Sistem za pripremu vode za naselje Čurug ima kapacitet od 30 litara u sekundi. Proizvodnja može da bude aktivna 24 časa na dan, čime je uz rezervoar zapremine 250 kubnih metara moguće pokriti sve nivoe potrošnje. Otvaranju fabrike pijaće vode u Čurugu prisustvovao je i pokrajinski sekretar za urbanizam i zaštitu životne sredine Nemanja Erceg.